Poljoprivredno-turistička manifestacija Dani Bundeve započela je prošle godine u Ljeljenči kod Bijeljine u dvorištu porodice Sjerić, najvećih proizvođača bundeva u Republici Srpskoj. Ove godine se održava u hotelu Drina u Bijeljini sa više izlagača, sa više poštovalaca i gostiju. Cilj jeste da se predstave mali proizvođači alternativnih kultura, zdrave i organske proizvodnje, koji su anonimni, nisu izašli na tržište i da predstave svoje proizvode i same oni šta rade. Dani Bundeve ušli su u kalendar svih značajnijih privrednih događanja u gradu Bijeljina. Ovaj čovjek je počeo prije par godina i očito da je napravio pravu stvar. Mi smo ga i tada podržavali i sada vidimo da smo bili u pravu i mi i on. Veliki broj ljudi koji je došao govori da je ovo postala ozbiljna manifestacija u ugledu na neke dane bundeve u Vojvodini, gdje su i tako iskustva korištena i gdje su i ti ljudi danas ovdje. Sigurno da ovo je dio male privrede ili poljoprivrede, kako ćemo je već nazvati, može da prođe. I Ministarstvo trgovine i turizma Republike Srpske podržava ovu manifestaciju. Prije svega želim da čestitam porodici Sjerić na ovako divnom uspjehu, ovako velikom uspjehu što su organizovali ovu manifestaciju ovdje u gradu Bijeljini i sa zadovoljstvom mogu da kažem da su oni uz nas i mi uz njih na promociji naše bolje koje Ministarstvo trgovine i turizma radi već nekoliko godina. Dani Bundeve zatvaraju se sutra u 15 časova.